Dobro večer, ja sam Petar Palasović, dolazim iz Šibenika, imam 24 godine i sviram bubnje u Imperfect State. Pa evo, Imperfect State je jedan projekt kojem je zapravo glavni tekstopisac i pisac pjesama Jadran. Međutim, mogu reći da je to stvarno, iako je Jadran glavni, jedan bendovski projekt, dakle mi smo svi uključeni u stvaranje glazbe općenito, odnosno pomaganju aranžmanima, snimanju ili možda čak ako treba nadopisati neki dio, mi smo na raspolaganju, tako, iako je Jadran glavni, mogu reći da je to stvarno jedan bendovski projekt. A blues u Zagrebu konkretno je stvarno jedan žanr u kojemu sve više i mladih ljudi svira, ali isto tako imamo i ovu staru gardu koja je već godinama tu prisutna. I mogu reći da sam stvarno imao priliku upoznati puno glazbenika koji se bave bluesom i koji stvarno puno ljudi koji vole blues, šta recimo meni što sam iz Šibenika je možda malo strano jer dolje nema takva blues scena kao što ima u Zagrebu. I definitivno da, sve više i više vidimo mlade glazbenike, mlade perspektivne glazbenike koji razumiju žanr, koji vole žanr, koji vole svirati ovakvu muziku, tako da evo, blues u Zagrebu, cool. U Šibeniku konkretno ima dosta bendova, evo baš sad je nastao neki novi val u Šibenskoj gimnaziji, znam da ima puno bendova, tako da eto, shout out Šibenskoj gimnaziji. Ma da, u Šibeniku ima stvarno bendova, sad što se tiče bluza, evo ja moram priznat da ne znam nikoga ko svira bluz u Šibeniku. Kažem, za Split isto ne znam, ali da, ima glazbe, uvijek ima glazbe, ima glazbenika, ljudi koji vole glazbu, tako da to neće nikad umrijeti, to sam siguran. Pa evo, moram priznat da je blues samo jedan od žanrova koji ja sviram i volim, tako da mogu više reći da je blues pronašao mene nego što sam ja pronašao blues. Eto, igrom slučaja upoznao sam se s nekim ljudima koji su svirali tu glazbu i malo po malo sam sve više upoznavao ljude koji su bili bliže mojim godinama, s kojima smo malo više klikli i onda je tako sam došao zapravo do Jadrana i do ne znam, ljudi, blues glazba je življa nego ikad, slušajte blues, uživajte u muzici općenito i možda počnite svirati neki instrument.